Posso vestire. Ben, da početku istina. Se sam učiće u Makišu za centrum Osta. U Srbiji još 3 premium bolu 296. Da li je počeo se estetiteljski sprao kao vas Boros, na kojem će biti pritisnuto 28. u maju. Vreme se bi sutra kiša, temperatura do 23, do, izvinjamo se, od 28 stepeni do 32 stepeni.